U okviru projekta Razvionica u rektoratu je održan sastanak lokalne mreže škola vežbaonica koje sarađuju sa visokoškolskim ustanovama Univerziteta u Novom Sadu. Tom sastanku prisustvovalo je 150 učesnika, razgovarano je o aktivnostima koje treba preduzeti kako bi se studentima omogućila kvalitetnija stručna praksa u školama u Srbiji. Sastanak je bio veoma značajan, s obzirom da je došlo do razmene iskustava, pre svega po školama, ono što je do sada urađeno, a sve u cilju unapređivanja rada sa studentima, budućim profesorima, nastavne znači struke koji će raditi po školama. Naravno, naša škola kao i ostale škole su dale svoje predloge i svoju viziju razvoja, daljeg razvoja ovoga projekta. Ovaj projekat trajeće do juna, kada će biti urađena evaluacija na nivou škola, a nakon toga će biti potpisani ugovori sa fakultetima. Naravno, mi nastojimo da kroz ovaj projekat budemo jedinstveni, da napravimo strategiju razvoja i obuke studenata, znači u narednom periodu, kako bi škole dobile što kvalitetnije nastavnike, da od samog početka, znači svoga rada, budu spremni za rad u procesu nastave, odnosno za učenje učenja. Ogledne aktivnosti trogodišnjeg projekta Razvionica obuhvatile su 10% osnovnih i srednjih škola i oko 15% nastavnika u Srbiji. Nosilac ovog projekta je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije, a za njegovu realizaciju Evropska unija izdvojila je 8,5 miliona evra.